Istraživačka stanica Petnica već 36 godina uspješno radi na obrazovanju mladih generacija koje se zanimaju za prirodne, društvene i tehničke nauke i koje žele da usavršavaju i prave prve korake u nauci. Zainteresovani srednjoškolci kojima možda regularan sistem školovanja nije dovoljan, dobro su došli da se prijave na konkurs Petnice. Nakon procesa izbora polaznici će naredne godine imati priliku da u Petnici svoje prve korake u nauci prave na najmodernijoj opremi i sa njima će raditi najbolji mladi naučnici skoro svih instituta i fakulteta u Srbiji. Istraživačka stanica Petnica raspolaže sa vrhunski opremljenim kabinetima i laboratorijama za hemiju, biohemiju, biologiju, fiziku, elektroniku, arheologiju, geologiju itd. U planu je izgradnja astronomske i klimatološke observatorije. Petnička naučna biblioteka sadrži preko 50.000 knjiga i časopisa i desetine hiljada elektronskih publikacija. Petničke obrazovne aktivnosti se oslanjaju na široku mrežu od preko 800 stručnih saradnika koji u svojstvu gostujućih predavača, mentore ili savjetnika učestvuju u kreiranju i izvođenju različitih kurseva i kampova. Oni dolaze iz preko 100 fakulteta i naučnih instituta i danas najveći deo njih bivši su polaznici petničkih programa. Sve ovo ukazuje na visok kvalitet programa kao i aktuelnost sadržaja. Prijava za programe u Petnici može se naći na sajtu, a potrebno je da zainteresovani učenik predstavi se kroz formular, autobiografiju, motivaciono pismo i esej. Iako je najveći broj petničkih kurseva, kampova ili seminara dizajniran za srednjoškolce, postoji dosta aktivnosti namenjenih nastavnicima i studentima. Svake godine preko 2000 učenika iz Srbije i mnogih drugih zemalja učestvuje na oko 150 raznih programa u Petnici. Ova ustanova stekla je veliki ugled zahvaljujući inovativnim metodama rada, kao i zbog izvanrednih rezultata u otkrivanju mladih talenata i podršci njihovom kvalitetnom obrazovanju i razvoju.